Medojević tvrdi da je odbjegli Darko Šarić vaš sponzor i da ste vi, citirat ću ga, ključna figura kriminala u Crnoj Gori. Također tvrdi da ste na Odboru za bezbjednost priznali kontinuirane kontakte sa odbjeglim Šarićem, koga ste navodno sretali na javnim mjestima, družili se sa njim, a čak mu bili i domaćin u policijskom kampu na Zlatici. Dakle, da li znate Darka Šarića i kakva je priroda vašeg odnosa sa čovjekom koji se tereti za šverc rekordnog tovara kokaina? Hvala vam na pitanju koje ste mi postavili. U odnosu na vaše pitanje... Mislim, moram, to je moja obaveza. Dakle, čovjek koji je bio tu u prošlog četvrtka iznio te teške optužbe, potpuno je legitimno da vam ponudim. Slažem se. Mi ćemo razgovarati u odnosu na vaše pitanje i konkretne odgovore koji sadrže više potpitanja, reći ću sljedeće. Da ne želim uopšte da komentarišem navode poslanika Medojevića. Mogu samo da kažem da sve što je rekao u odnosu prema meni lično, mojim saradnicima u upravi policije Crne Gore je apsolutna neistina. I drugo, da ću svoje pravo kao građanin ostvariti pred nadležnim sudskim instancama u koje imam puno povjerenje kroz pokretanje građanske parnice i krivične parnice. I poslanik Medojević će svoje tvrdnje morati potkrijepiti činjenicama na sudu. Ja vam nisam ni tražio da govorite o poslaniku Medojeviću, ali od vas i kao građanin i kao novinara, vjerujem da to naši gledaoci očekuju, jeste odgovor na pitanje. Da li ste se vi susretali i kakva je vaša priroda odnosa, o čemu Medojević govori, sa odbjeglim Darkom Šarićem? To ste dužni da nam odgovorite kao direktor uprave policije. Naravno. To pitanje je tretirano na sjednici zatvorenoj Odbora za bezbjednost i ja sam svim uvaženim članovima Odbora za bezbjednost dao sve precizne, potpune i sadržane informacije u odnosu na diskusiju poslanika Medojevića i pitanja koja je on tretirao. Neka od njih ste i vi postavili. Znači, tada sam rekao, kao što kažem i sada, da sam radeći u Pljevljima u periodu od oko 3 godine, 90. godina, po prirodi posla znao Darka Šarića i njegovu porodicu, kao što sam poznavao mnoge građane Pljevalja. Tada je Darko Šarić bio osoba na granici punoljetstva, sklon izvršenju prekršaja, krivičnih dijela iz oblasti maloljetničke delikvencije, a kasnije jednog ozbiljnog krivičnog dijela, što je bila posljedica njegovog bjegstva iz tadašnje države ili Crne Gore i napuštanje ovih prostora u dužem vremenskom periodu. Od tada, ponavljam još jednom, nikada nisam sreo Darka Šarića, nikada sa njim nisam imao bilo kakvu aktivnost ili nešto slično razmišljanjima koje je pomenuti poslanik. Dakle, da li ste ikada od njega primili novac? I apsolutno kažem, kao jedinu moguću istinu, da Darko Šarić nikada nije bio u kampu specijalnih jedinica na Zlatici, čiji sam komandant bio 10 godina, da Darko Šarić nikada nije finansirao ni mene lično, ni moje saradnike, ni specijalnu turističku jedinicu. Znači, sve što se kaže povodom toga je apsolutna neistina. Medojević pominje i vašeg bivšeg pašenog, Miću Rabrenović. On tvrdi da je on bio ili vlasnik, ili suvlasnik, ili uglavnom da je imao neku ulogu u klubu Municipium u Pljevljima odbjeglog Darka Šarića. Rabrenović, ako se ne varam, bio je vaš vozač. To je pitanje koje je relevantno. Rabrenović je u tom periodu bio 90. godina civilno lice. Ja sam i to pitanje odgovorio na Odboru za bezbjednost. Povodom toga se oglasio i vlasnik kuće, i vlasnik prvi, i vlasnik tog kluba, tako da ne smatram da je to pitanje relevantno i posebno važno za vašu emisiju. Ja vas ovo pitan zato što je sugestija Medojevićeva bila da je Rabrenović bio neka vrsta spone između vas. To nije tačno, apsolutno. Meni je veoma teško utvrditi istinu. Izlazite sa svojim argumentima, poslanik i član Odbora za bezbjednost izlazi sa nekim tvrdnjama i indicijama. Slažem se sa vama, ali istinu ću utvrditi jedina nadležna institucija, to je sud. Zbog toga smo pokrenuli postupak i parnicu u tom pravcu. I prilika je možda da kažem i ovo pitanje u kontekstu vašeg pitanja i saopštim tezu sljedeću, da nikada nijesam do sada
posegao za onim što je pokretanje optužbe prema bilo kome i pitanje tužbe prema bilo kom subjektu u našoj državi. Ne bih to ni sada uradio, apsolutno, zbog naših građana i zbog naše javnosti, jer vjerujem da naši građani i naša javnost prepoznaje šta je smisao, suština i sadržaj takvih aktivnosti i znaju ko je ko u Crnoj Gori. Ali sam to uradio prije svega zbog relevantnih međunarodnih subjekata i međunarodnih instanci sa kojima uprava policije ima apsolutno kvalitetnu i profesionalnu saradnju i koji u upravi policije prepoznaju pouzdanog partnera profesionalne saradnje. I zbog činjenice da je ipak to saopštio član Odbora za odbranu i bezbjednost i predstavnik Nacionalnog savjeta za evropske integracije. Iz tog razloga sam morao da pokrenem parnicu u kojoj će se posvjedočiti i potvrditi da je govorio neistine za koje će morati da snosi odgovornost i da odgovara.